Fizički obračun u Skupštini kantona Sarajevo. Vrlo burno bilo je danas na sjednici Skupštine kantona Sarajevo jer su u fizički sukob ušli Haris Zahiragić i Elvis Vreto, prenosi Kliks. Zahiragić je prišao do predsjedavajućeg Elvedina Okerića i uputio mu nekoliko prijetnji, potom je do njega došao Vreto u pokušaju da ga smiri, ali Zahiragić ga je vrlo agresivno odgurnuo. Vreto mu nije ostao dužan pa mu je uzvratio istom mjerom, a onda su se u sukob uključili brojni drugi zastupnici u pokušaju da ih smire. Okerić je potom objavio pauzu, a Zahiragić je nastavio sa žestokim verbalnim uvredama na račun Okerića. Sram te bilo, Šonjo 1, rekao je Zahiragić. U nekoliko navrata kasnije su ga uspjeli smiriti ostali zastupnici SDA u Skupštini kantona Sarajevo. NATO potvrdio, švedski borbeni avioni presreli ruske letjelice. Švedska je prošle sedmice ušla u NATO, u ponedjeljak je plava zastava sa zlatnim krstom dignuta ispred sjedišta alijanse, a piloti borbenih aviona Gripen već su obavili prvo presretanje ruskih letjelica. Švedski lovci su u prvoj historijskoj misiji u ponedjeljak pod okriljem Sjevernoatlantskog saveza poletjeli u nebo iznad Baltičkog mora. Zajedno sa njemačkim Eurofighterima i belgijskim F-16 oni su brzo reagovali na prisustvo ruskih letjelica. Vazduhoplovna komanda NATO je saopštila da je ovim presretanjem ruskih aviona izvršena uspješna integracija švedskih Gripena u snage alijanse. Navodi se da su operateri NATO radara uočili neidentifikovani avion koji se iz pravca ruske enklave Kaliningrada kretao kao glavnoj teritoriji Rusije. Nakon toga su dignuti švedski i belgijski lovci koji su se nalazili u vazduhoplovnoj bazi u Litvaniji, prenosi Radio Sarajevo. Njihovi piloti su vizuelno potvrdili prisustvo ruskog Tu-134 koji je skrenuo sa prvobitnog plana leta. Kasnije istog dana NATO radar je uočio ruski N-26, zbog čega su reagovali njemački borbeni avioni, presretači koji su iz Letonije poletjeli zajedno sa švedskim Gripenima. Oni su vizuelno identifikovali rusku vojnu letjelicu i pratili je do završetka misije. Safet Kešo šokiran nezainteresovanošću Denisa Bečirovića. Državu nazivaju terorističkom, Bošnjake teroristima, a on šuti. Sramota. Umjesto saopćenja za javnost kojim Ministarstvo vanjskih poslova Bosne i Hercegovine osuđuje obraćanje stalnog predstavnika Bosne i Hercegovine pri Ujedinjenim nacijama u Ženevi Bojana Vujića, ministar vanjskih poslova Elmedin Konaković je morao već pokrenuti disciplinski postupak protiv njega i sankcionisati ga, izjavio je zastupnik u Zastupničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Safet Kešo. Saopćeno je iz SDA, s obzirom na to da čak ni saopćenje nije smio lično potpisati, već se sakrio iza institucije. Jasno je da se Konakoviću previše sviđa fotelja u koju se smjestio, pa je ne smije dovoditi u pitanje oponiranjem koalicionim partnerima, čak i u situaciji kada na međunarodnoj sceni Bosnu i Hercegovinu označavaju kao najopasniji izvor terorizma u Europi, a bošnjački narod i islamsku zajednicu kao islamske teroriste. Pozivam ministra Konakovića, koji sebe voli nazivati šefom BH diplomatije, da u skladu sa ovlastima i obavezama koje ima odmah pokrene disciplinski postupak zbog skandaloznog antidržavnog obraćanja osobe čiji je šef ambasadora Vujića, kazao je Kešo. Sramotna je, kako je dodao, i šutnja člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Denisa Bečirovića, koji nije osjetio potrebu da reaguje na Vujićev šovinistički i islamofobni istup koji je direktno usmjeren protiv države i bošnjačkog naroda, onako kako je mogao glasati za povećanje svoje plaće ili imenovanje HDZ-ove mandatarke. Za saziv Vijeća ministara Bosne i Hercegovine mogao je i morao je podići glas kako bi zaštitio narod kojem pripada i državu, koju predstavlja od gnusnih optužbi i izrečenih u Ženevi, istakao je Kešo. Podsjećamo, ambasador Bosne i Hercegovine pri UN-u u Ženevi Bojan Vujić je u istupu na sjednici Vijeća za ljudska prava Ujedinjenih nacija gotovo kompletnu bošnjačku političku scenu, ali i predstavnike islamske zajednice u Bosni i Hercegovini označio kao potencijalne islamske teroriste, a našu državu označio najopasnijim izvorom terorizma u Europi.
Nevjerovatno, Aida Ćorović dobila poziv da ide u zatvor zbog gađanja murala ratnog zločinca Ratka Mladića. Aktivistkinji Aidi Ćorović stigao je poziv da se javi na izdržavanje zatvorske kazne pošto nije platila novčanu kaznu zbog gađanja murala ratnog zločinca Ratku Mladiću u Beogradu. Ćorović je za N1 ispričala da joj je poziv uručen u četvrtak ujutro i da za 8 dana treba da se javi u zatvor Padinska Skela na izdržavanje 2-mjesečne zatvorske kazne. Aktivistkinja je prošle godine pravosnažno osuđena na kaznu od 100.000 dinara zbog narušavanja javnog reda i mira kada je u novembru 2021. godine jajima gađala mural ratnog zločinca Ratka Mladića na Vračaru. Dio novčane kazne od 60.000 dinara joj je preinačena. U 2 mjeseca zatvora dok preostalih 40.000 dinara mora da plati, inače će joj se plijeniti imovina. Ćorović kaže da kaznu do sada nije platila jer ne želi i da ne smatra da je kriva, već da je branila zakone ove države, pošto je Ratko Mladić osuđeni ratni zločinac. Kao što je i poslije izricanja rekla da neće platiti određeni iznos i da je spremna za zatvor, i sada ponavlja da ne bježi od odgovornosti i da je spremna da se javi na izdržavanje kazne. Upitana da li će se za 8 dana javiti u Padinsku Skelu, Ćorović navodi da će se prvo konsultovati sa kardiologom. Kako kaže, od događaja sa muralom ima probleme sa srcem pa će zbog toga pokušati da odloži izdržavanje kazne. Još jedan razlog za odlaganje je i to što će u narednom periodu imati ispite.